želim sebi, a i vama, prenijeti hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako bi obradovao naše duše koje čeznu za susretom sa uzvišenim Allahom dželešanom, kako bi još više činili dobra djela, kako bi nam srca se smekšala, kako bi nam omilili dobra djela koja radimo u ime uzvišenog Allaha dželešanom. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada je uzvišeni Allah dželešanuhu stvorio džennet, poslao je meleka Džibrila u džennet i rekao: idi i pogledaj šta sam sve pripremio u džennetu za one koji ga nastavaju, za one koji uđu u njega. Melek Džibril je otišao i vidio sve džennetske ljepote, sve džennetske užitke, sve džennetske blagodati. Pa kada je se vratio, rekao je: tako mi tvoje uzvišenosti neće niko čuti za džennet i njegove ljepote, a da neće ući u njega. Poslije toga je Allah dželešanuhu pokrio džennet, put do dženneta, iskušenjima, belajima, musibetima, poteškoćama i poslao meleka Džibrila da ponovo vidi džennet. Nakon što je Džibril a.s. vidio da je džennet prekriven, popločan, da je put do dženneta popločan belajima, musibetima, bolešću, iskušenjima, nedaćama, kada je se vratio, rekao je: tako mi tvoje uzvišenosti, bojim se da niko od ljudi neće ući u džennet. Ovaj hadis prinosi Ebu Davud i Tirmizi. Ovaj hadis nam govori o iskušenjima. Allah dželešanuhu nas iskušenjima čisti od grijeha. Priprema nas, testira nas na ovome svijetu i priprema nas kako bi što čišći došli do njega i zaradili vjerni džennet Firdeus. Vjernik je svjestan da uživanje na ovome svijetu nema. Uživanje nije predviđeno za ovdje, uživanje je predviđeno za tamo. Zato molim Allaha dželešanuhu da nam olakša život na ovome svijetu sa ovim svim poteškoćama, belajima, musibetima, kako bi nas kroz ta iskušenja uzvišeni Allah očistio, kako bi došli pred njega i kako bi njegovom milošću samo zaradili i ženiti.